Poučna priča iz okeana suza. Sljedeća priča je isječak iz Ibn Dževzijeve knjigi Okean suza. Prenosi se putem nekih predaja da je živio čovjek od islamskih pravnika Bagdada. On je bio izvor znanja i autoriteta, u dodatku tome je bio veliki i plemeniti učenjak. Jednog dana on je odlučio da obavi hađ i da posjeti mezar poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Skupio je neke svoje učenike koji su učili kod njega i započeli su svoje putovanje u potpunosti se oslanjajući na Allaha uzvišenog. Tokom svog putovanja naišli su na kršćanski manastir. Bili su iscrpljeni i izmoreni od vrućine sunca i žeđi. Učenici su rekli šejhu: "Naš dragi učitelju, hajde da potražimo utočište u manastiru sve dok vrijeme ne postane svježije, pa ćemo onda nastaviti dalje." Šejh im reče: "Uradite kako mislite." Oni su zatim otišli do manastira i sjeli kod njegovih zidina. Učenici su spavali, ali šejh nije. Šejh je ostavio učenike da spavaju bez ikakve brige osim da potraži vodu kako bi se abdestio. Dok je tražio vodu, on je podigao svoju glavu i vidio je mladu ženu, čija je ljepota zračila poput sunca. U tom trenutku, Iblis je preuzeo kontrolu nad njegovim srcem i on je zaboravio na abdest. On nije imao nikakve brige sada osim želje za ovom mladom ženom. Otišao je na vrata manastira i intenzivno kucao. Svećenik je izašao i upitao: "Ko si ti?" Šejh se predstavio, svećenik reče: "I šta ti želiš, o pravniče muslimana?" Šejh reče: "Dragi svećeniće, ta mlada žena koja se pojavila na vrhu manastira, ko je ona?" Svećenik odgovori: "Ona je moja kćerka, šta ti imaš sa njom?" Šejh reče: "Želim da je udaš za mene." Svećenik reče: "To je nešto što nije dozvoljeno u našoj vjeri. Da je dozvoljeno, ja bih je udao za tebe bez savjetovanja sa njom. Kako god, ona je dala zavjet da se neće udati za nikoga sa kojim nije zadovoljna. Otići ću kod nje i obavijestiti je o tebi. Ako je ona zadovoljna, ja ću je udati za tebe." Šejh reče: "Moja topla ljubav i počast tebi." Svećenik je otišao kod svoje kćerke i obavijestio je o tome šta se desilo, a šejh je iz blizine slušao. Ona reče: "Moj dragi oče, kako me možeš udati za njega? Ja sam kršćanka, a on je musliman. Nikakav brak se neće desiti dok on ne postane kršćanin." Kada je to rekla, svećenik odgovori: "Tako, ako on prihvati kršćanstvo, ti ćeš se udati za njega." Ona reče: "Da." Dok su se ove stvari dešavale, plemeniti učenjak je bio pretjerano strasan. Iblis je počeo da uljepšava sve ovo njemu, dok su njegovi drugovi spavali i nisu znali šta se desilo njihovom učitelju. Šejh je prišao mladoj ženi i rekao: "Odbacio sam islam i prihvatio sam tvoju vjeru." Ona mu reče: "Određeno je da će se brak desiti. Kako god, od mojih prava je vjenčani dar." "Pa gdje je moj dar? Vidim da si siromašan, ali ako budeš čuvao ove svinje jednu godinu, prihvatit ću to kao dar." On reče: "U redu, uradit ću to, ali ja imam jedan uslov, a to je da ne kriješ svoje lice od mene tako da te mogu gledati i dan i noć." Ona se složila. On je uzeo štap na koji se oslanjao prilikom javnih hudbi, otišao je do svinja i odveo ih do pašnjaka. Sve se ovo desilo dok su njegovi drugovi spavali. Kada su se probudili, oni su počeli tražiti svog učitelja, ali bezuspješno. Upitali su svećenika o njemu i on im je rekao šta se desilo. Neki od njih su pali u nesvijest, drugi su plakali i kukali.
Jedni su osjećali žaljenje za onim šta mu se desilo. Oni su potom upitali svećenika: gdje je on? On reče: čuva svinje. Oni su otišli kod njega i našli ga kako se oslanja na svoj štab, isti onaj na koji se oslanjao tokom svojih javnih hudbi. Ovaj put je on čuvao svinje sa njim. Oni mu rekoše: naš dragi učitelju, kakva te to nesreća zadesila? Počeli su ga podsjećati na vrline Islama i Kur'ana i na vrline Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nastavljali su da mu citiraju neke ajete iz Kur'ana kao i hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On im odgovori: idite od mene, ja bolje znam od vas ono na što me podsjećate. Ova moja muka je od gospodara svjetova. Njegovi drugovi rekoše: pokušali smo ga ubijediti da pođe s nama, ali nismo to uspjeli, i tako su ga ostavili i nastavili put ka Meki, osjećajući žaljenje u svojim srcima. Oni su obavili hadž i krenuli su natrag za Bagdad. Kada su naišli na isti manastir, oni rekoše: hajde da vidimo šta je naš učitelj uradio. Možda je osjetio žaljenje za svojim djelima i pokajao se Allahu uzvišenom i vratio se u prijašnje stanje. Oni su otišli kod njega i našli ga u istoj situaciji, kako čuva svinje. Nazvali su mu selam, podsjetili ga i učili mu Kur'an, ali bez odgovora. Ostavili su ga i žaljenje u njihovim srcima se samo povećalo. Dok su se udaljavali od manastira u stanju žaljenja, neko je počeo dolaziti iz pravca manastira plaćući njima. Oni su zastali. To je bio njihov šejh i on im se ponovo pridružio. On reče: svjedočim da nema nikoga dostojnog obožavanja osim Allaha i svjedočim da je Muhammed Allahov poslanik. Ja sam se pokajao Allahu i napustio sam ono na čemu sam bio. Sve se ovo desilo zbog jednog grijeha između mene i mog gospodara, i on je želio da me kazni, i tako ste svjedočili muci u kojoj sam bio. Učenici su bili neizmjerno sretni i vratili su se u Bagdad. Šejh se posvetio ibadetu i borbi sa sobom više nego što je to prije radio. Jednog dana, dok su oni čitali pred šejhom, neko je pokucao na vrata i bila je to ta mlada žena. Učenici su je upitali: šta ti treba, mlada ženo? Ona reče: želim da pričam sa šejhom. Otišli su kod šejha i rekli joj da je ona kćerka svećenika. Ona je došla da prihvati islam na njegovim rukama. On joj je dozvolio da uđe i ona mu reče: moj gospodaru, došla sam da prihvatim islam na tvojim rukama. Šejh je upita: koja je tvoja priča? Ona reče: kad si me napustio, ja sam postala umorna i zaspala sam. U svom snu sam vidjela Aliju ibn Ebi Taliba radijallahu anhu i on mi reče: nema vjere osim vjere Muhammeda, neka je Allahova milost nad njim. On je to rekao 3 puta, a zatim reče: i Allah neće iskušati jednog od svojih dobrih robova putem tebe. Tako sam ja došla tebi, stojim ispred tebe i svjedočim da nema nikoga dostojnog obožavanja osim Allaha i da je Muhammed njegov rob i poslanik, salallahu alihi veselem. Šejh se obradovao da je Allah počastio islamom na njegovim rukama. On je potom oženio po zakonu Allaha i njegova poslanika. Učenici su ga zatim upitali o grijehu koji je počinio, koji je bio između njega i Allaha. On odgovori: jednog dana sam hodao putem kada me jedan kršćanin uhvatio. Rekoh mu: bježi od mene, neka je Allahovo prokletstvo nad tobom. On upita: zašto? Ja mu rekoh:
ja sam bolji od tebe. Kršćanin se okrenuo meni i rekao mi, a kako ti znaš da si bolji od mene? Zar ti poznaješ stvari sa Allahom koje bi vodile ka takvim tvojim riječima? Nakon nekog vremena do mene su došle vijesti da je taj kršćanin prihvatio islam, živio na lijep način i bio je ustrajan u ibadetu. Tako me Allah iskušao zbog ovoga sa onim čemu ste svjedočili. Od Allaha tražimo stanje duhovnog zdravlja na ovom i na onom svijetu.